Danas je 18. maj. Ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Odžacima je danas zvanično počeo sa radom novi proizvodni pogon kanadske fabrike Magna Seating na 10.000 kvadrata i sa 1.200 zaposlenih. Uz poruku premijera Aleksandra Vučića da je dogovoreno da u njoj bude zaposleno još 550 radnika. Premijer Srbije rekao je da je vlada Srbije spremna da finansijski pomogne kompaniji Magna Seating u Odžacima ako bude podigla broj zaposlenih na 2.500. Premijer Vučić je takođe u Odžacima najavio da bi plate u javnom sektoru do kraja godine mogle biti povećane i za 10%. On je, odgovarajući na pitanje novinara o smanjenju poreza i doprinosa na rad, rekao da će to biti možda 1-2%, ali da će svakako biti smanjenja, dok će na drugoj strani, ponovio je, plate u javnom sektoru biti povećane možda već u septembru ili oktobru. A predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je danas da je u Minsku sa predsednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom razgovarao o velikim beloruskim investicijama u Srbiji i srpskim u Belorusiji, kao i o zajedničkim investicijama u proizvode namenske industrije za prodaju drugim zemljama. Nikolić je podsjetio da je prva njegova poseta kao predsednika Srbije bila Belorusiji kao znak prijateljstva i da se ne slaže sa sankcijama koje su uvedene toj zemlji. Predsedniku Srbije danas je u Minsku predsednik Belorusije uručio državnu nagradu Belorusije Orden prijateljstva naroda. Vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Milorad Grčić je izjavio danas da nisu planirana poskupljenja struje i uglja, kao i da je stabilizovana proizvodnja u rudarskom basenu Kolubara. Cene uglja ostaju iste, nisu u planu da budu povećane, a takođe i cene struje nije u planu da bude povećana, rekao je Grčić gostujući na Radioteleviziji Srbije. U nastavku i lokalne teme. Krajem marta opština Stara Pazova poverila je kompaniji Traffic i Transport Solutions i Tehničkom fakultetu iz Novog Sada da urade projekat novog modela i funkcionisanja organizacije i upravljanja sistemom javnog gradskog i prigradskog prevoza putnika. Za ove namene iz budžeta je izdvojeno nešto manje od 3 miliona dinara, a 5. aprila Skupština opštine je usvojila odluku koja reguliše ovu oblast. Po rečima Nikole Milaša, načelnika odeljenja za komunalne delatnosti, u narednih godinu dana ugovorno će se ovaj posao poveriti određenom prevozniku po završetku projekta, a do tada overa redova vožnje Lasta Srem vrši se sa rokom važenja do 6 meseci. U nedelji zdravlja usta i zuba, koja se u celoj Srbiji obeležava od 15. do 21. maja, deči i stomatolozi Pazovačkog doma zdravlja obišli su predškolce u ustanovama Poletarac i Radost u svim naseljima. A danas je u gradskom parku u Staroj Pazovi održana centralna manifestacija. Deca iz Poletarca spremila su ovim povodom maske, parole i recitacije, kojima su ukazali na značaj zdravih zuba. A u obeležavanje nedelje zdravlja usta i zuba uključila se i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi, čiji su učenici učestvovali na literarnom i likovnom konkursu i takođe se družili sa stomatolozima. Kada se zna da 60% stanovnika Srbije ne pere zube svakog dana i da svega 8,5% odrasle populacije ima sve svoje zube, izuzetno je bitan rad na prevenciji, edukaciji i održavanju zdravlja zuba kod dece. Iz tog razloga predškolcima su podeljene i paste za zube. Kolika je cena boravka deteta u vrtiću? Pitanje je koje roditelje najviše interesuje onog trenutka kada žele da upišu svoje mališane u vrtić i time olakšaju sebi u najvećem broju slučajeva zbog radne angažovanosti, ali i radi zadovoljavanja razvojnih potreba deteta. Svakog 10. u mesecu roditelji preko 2.500 dece smeštenih u dva vrtića u opštini Stara Pazova imaju obavezu da regulišu dugovanja za prethodni mesec kada je u pitanju boravak njihovih mališana. I dok roditelji tvrde da redovno izmiruju svoje obaveze, dugovanja roditelja u jednoj od dve školske ustanove u opštini Stara Pazova premašuju 1 milion dinara na mesečnom nivou. Ekonomska cena vrtića u predškolskoj ustanovi Radost, koja pokriva 5 naselja u Podunavlju, iznosi 25.000 dinara, od kojih 80% plaća lokalna samouprava, dok roditelji izdvajaju svega 20%, odnosno 5.000 dinara. Kada su u pitanju olakšice, roditelji trećeg deteta su oslobođena plaćanja ove obaveze samo ukoliko su sva tri deteta u vrtiću, kao i korisnici materijalnog obezbeđenja porodice, ratnih, vojnih i civilnih invalida. Zvezdane igre samo su deo kulturno-umetničkog i sportsko-rekreativnog programa u okviru obeležavanja dana ustanove u centralnom objektu predškolske ustanove Radost u naselju Banovci Dunav, koji je počeo juče, a trajaće do 23. maja. Kroz zanimljive igre, kooperativnog i takmičarskog karaktera, deca se druže, igraju i takmiču u dvorištu vrtića, na otvorenom prostoru, jer im je to omiljeno mesto za igru, istakla je Borislava Banjeglav-Klačik, direktorka predškolske ustanove Radost. Istovremeno organizuje se i izlet koji je inače redovan prema godišnjem planu vrtića, pa deca svakodnevno u grupama idu i na Salaš i u Grgurevce.
Cilj ovakvih aktivnosti je da se što više ekoloških aktivnosti unese u svakodnevni život dece. Za sutra je predviđen piknik na koji će kao gosti doći učenici osnovne škole Simeona Radnicki iz Stare Pazove, a u ponedeljak mališane će posetiti folklorna grupa Kuda Branko Radičević iz Novi Banovaca, dok je za utorak organizovan koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. 55. put će se sresti pozorišni amateri na najvećem pozorišnom prazniku. 25. godinu za redom u Staroj Pazovi, prvi put na festivalu, jer od ove godine dosadašnji susret amaterskih pozorišnih društava nosi naziv festival. Susret će sutra uveče otvoriti poznati srpski glumac Milutin Mima Karadžić. Po izboru selektora Tibora Vajdena, festival stiže 8 najboljih predstava sazonskih smotra iz Nove Pazove, Kovine, Crvenke, Krušića, Zrenjanina, Kule i Banatskog Karađorđeva, a kao prvi nastupiće amateri iz Nove Pazove. Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ira sa predstavom Braćo i sestre. Prateći program festivala biće dokumentarna izložba autorki bibliotekarke Nataše Filip, Aleksandar Saša Volić, reditelj iz Beograda, Jugoslav Krajnom, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i pozorišni producent Miloš Lazić biće u žiriju ovogodišnjeg festivala, a najbolja predstava biće proglašena i na osnovu ocena publike. Neposredno nakon predstava biće održani i razgovori, a žiri publike biraće najboljeg glumca večeri. U 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca iz Novi Banovaca poraženi su od Železničara u Pančevu sa 2-1. Radnički je u Novi Pazovi protiv Vršca igrao 2-2, a Dunavi Stari Banovaca sa borcem u Sakulama 3-3. U 27. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo iz Stare Pazove izgubilo od borca u Novom Sadu sa 2-1. Podunavac je u Belegišu savladao Slogu iz RDVika sa 4:0, a Sremac je u Vojki pobedio Hajduk iz Čuruga sa 3-1. Jadan je u Golubincima u 26. kolu Sremske lige protiv Napretka iz Popinaca igrao nerešeno 0:0. I na samom kraju vremenska prognoza. I sutra nas očekuje toplo i sunčano vreme. Minimalna temperatura je 11, najviša dnevna i do 26 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.